Društvo za cerebralnu i dečiju paralizu u Priboju postoji od 2000. godine i trenutno okuplja 48 članova. Od 2004. godine društvo ima i svoje prostorije, gde se kroz dnevni boravak organizuju svakodnevna druženja, edukativne radionice, ali i brojne zabavne manifestacije. Jednostavno, ovo je njihov drugi dom i prilika da izađu iz četiri zida i tako prebrode ponegde još uvek prisutne predrasude. Međunarodni dan osoba sa cerebralnom paralizom, koji se obeležava po 25. put, u Priboju je obeležen puštanjem u nebo zelenih balona, čime još jednom, prelepom slikom, skreću pažnju na sebe i tako povećavaju svoju vidljivost. A slučajno je namerno, tada je društvu stigla i donacija njihovog velikog prijatelja i donatora, Pribojca Almira Balićevca. Dobili smo troje kolica, dobili smo štampač, skener, laptop, dobili smo par garnitura šavskih sa satovima, karte smo neke dobili. Članovi koji su bili prisutni dobili su poklone ove slatkiše. Ovu priliku koristim da mu se zahvalim, pošto ja nisam mogao da budem. Ja sam taj dan imao obaveze u Savezu. Slaviša Šušan je od prošle godine predsednik Saveza za cerebralnu i dečju paralizu Srbije. A Svetski dan osoba sa cerebralnom paralizom na nivou Republičkog saveza obeležen je dva dana. Centralna manifestacija je održana u Titelu, a prvog dana u Savezu ugostili su resornu ministarku Dariju Kisić-Tepavčević sa saradnicima. Dolazili su nam u goste ministarka i njena zamjenica. Na nivou Saveza je prošao jedan projekat opreme prostorija Saveza u vrijednosti 2.652.000 dinara. I one su iskoristile priliku da dođu da obiđu prostorije Saveza. Imali smo, nadam se, uspešan radni sastanak gde smo pohvaljeni za rad. Savez za cerebralnu i dečju paralizu Srbije ove godine obeležava 48 godina postojanja, a ministarstvo podržava i podržavat će svaki vid aktivnosti na poboljšanju uslova života i rada osoba sa invaliditetom. Zajedno gradimo Srbiju bez barijera, rekla je ministarka Kisić-Tepavčević i poručila. Generalno naša poruka jeste da sve osobe sa invaliditetom treba da se osjećaju kao da je svaki dan njihov. Ministarstvo za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja je uvek tu za njih i zbog njih. Tako da je i suština postojanja našeg sektora za podršku osoba sa invaliditetom upravo da učini sve da poboljša kvalitet života osoba sa invaliditetom. Prema podacima Saveza, u Srbiji živi oko 6.000 osoba koje boluju od cerebralne paralize i one su organizovane kroz 41 udruženje u našoj zemlji, čije aktivnosti Ministarstvo za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja u ovoj godini podržalo sa 19,5 miliona dinara.